أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zahvala i zahvala pripadaju Allahu svevišnjem, gospodaru, stvoritelju, uzdržavatelju svih svjetova. Donosimo salavate i šaljemo salame našem voljenom poslaniku, Allahum dželešanuhu miljeniku, Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, njegovoj plemenitoj porodici, uzoritim ashabima i svim sljedbenicima i sljedbenicama do sudnjeg dana. U Kur'anu, u dobro nam poznatom ajetu, Allah dželešanuhu kaže: "Estaizu billah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha katira." Vi doista u Allahovom poslaniku imate divan uzor za onog ko se nada Allahu i dželešanuhu milosti, nagradi na sudnjem danu i za ono ko Allaha dželešanuhu mnogo spominje. Dragi moji, nalazimo se još uvijek u Mubarak mjesecu, posebno mjesecu u kojem je rođeno Allahu dželešanuhu najbolje stvorenje. Mjesecu u kojem je Allah dželešanuhu najboljim svojim stvorenjem čitav dunjaluk obasio. Mjesecu u kojem je Allahov dželešanuhu hajr, njegova milost, bereket, blagoslov, Allahova dželešanuhu pomoć, pobjeda i sve ono što očekujemo i čemu se nadamo. Mjesecu u kojem je rođen Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam. I molim vas, svi kažite sallallahu alaihi wasallam. Jer znamo da Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam kazao jedne prilike: neka je ponižen onaj u čijem prisustvu budem spomenut, a ne donese salavat na mene. Mi znamo hadis u kojem poslanik alejhi selam obećava svakome ko donese jedan salavat da će Allah dželešanuhu donijeti na njeg 10 salavata, da će mu oprostiti 10 grijeha i da će ga uzdići 10 deređa. Međutim, da li smo ikada razmišljali šta zapravo znači da Allah dželešanuhu na nas donese 10 salavata i da nam pošalje 10 selama? Odnosno, šta zapravo znači sam salavat? Pa kažu učenjaci da salavat od čovjeka znači dova. Kada melek donese salavat, to znači molba Allahu dželešanuhu da nama oprosti grijeh. A kada Allah dželešanuhu donese na nekog salavat, to znači Allahova dželešanuhu posebna milost koju spušta na tu osobu. Pa sad obratimo pažnju. Je li moguće da se nalazimo nekad u nekom teškom halu, u nekom teškom iskušenju i donosimo salavate i na svaki taj salavat Allah dželešanuhu donese 10 salavata na nas, odnosno 10 puta spušta na nas svoju posebnu milost i svoj poseban mir, odnosno selam. Je li moguće da takvoj osobi se ne popravi stanje u kojem se nalazi? Je li moguće da Allah dželešanuhu takvoj osobi ne razgali iskušenje u kojem se nalazi? Jesmo li ikad razmišljali o meleku kojeg je Allah dželešanuhu zadužio da stoji pored kabura Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam, i kada god neko od nas donese salavat i pošalje selam našem voljenom poslaniku sallallahu alaihi wasallam, melek mu to prenesi. I ne samo to, obrati se poslaniku alejhi selam sljedećim riječima, prenesenim u vjerodostojnim hadisima: Muhammede, taj i taj, sin toga i te, ovog trenutka donio je salavat na tebe. I obratimo ovdje pažnju. Pominje i naše roditelje. Ne samo nas poimenično, nego pominje i naše roditelje. Sad, u ovom trenutku, kad donesemo salavat, melek zadužen za to obavijesti tu poslanika alejhi selam, pomijeni naše ime, imena naših roditelja. Dobročinstvo činimo i svojim roditeljima sa salavatima i salamima na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dalje postavljamo pitanje: je li moguće da osoba koja pošalje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem salavat i selam,
Pa Allah Đelešanuhu pošalje 10 salavata i 10 selama na tu osobu, jel moguće da njeno lice ne bude vedro, što bi mi kazali nurli? Je li moguće da vidimo neku beznađu na licu te osobe? Mi imamo jedan lijep adet, običaj ovdje u Bosni. Kada neki nam poznanik ili neko iz rodbine ide na umru ili na hađ, zamolimo ga da poselami tamo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imajući na umu onaj hadis da kada neko poselami poslanika alejhi selam, Allah dželešanuhu mu vrati dušu da on odgovori na taj selam. Lijep je tu adet, međutim pazite jednu stvar, mi opteretimo tu osobu sobu. Jer bit će još možda 10-20 osoba koje će kazati haj poselam poslanika alejhi selam kada odiš tamo. A veliki broj muslimana, posebno s naših prostora, sanja o tome da zijareti mu barak mjesta. Ili će zijaretiti jednom u životu, a mnogi neće ni jednu. I onda ode tamo, doživi taj poseban hal, zaboravi na sve oko sebe i onda mora misliti na onih 10, 20, 30 osoba koje su zamolile da posalami poslanika alejhi selam. A možemo to u ovom trenutku. Ne moramo nikoga opterećavati sobom da prenosi naše salavate i selame. Sada donesimo salavat, sada Allah Đelešanuhu preko meleka dostavi ga Rasulullahu sallallahu alaihi wa sallam. Ovih dana, odnosno svakog Rebjul Evvela, svake godine iznova se aktualiziraju nama već dobro poznate rasprave o mevludima. Da li je mevlud okej ili nije okej, je li novotarija ili nije novotarija, i svake godine se iznova vrtimo tu u krug. Nećemo sada o tome ništa govoriti, jer znam da većina naših, veliki broj naših društva, čak i oni koji nisu na namazima, ne obavljaju ni 5 redovnih namaza, dobro znaju argumente jedne i druge strane. I čak daju sebi za pravo, bez obzira šta ulema kazala, da i oni sami zauzimaju neke svoje stavove. Nego nije poenta u tome i nije to tema. Imamo jedan veliki problem sljedbenika i onih koji tvrde da je mevlud novotarija i onih koji tvrde da mevlud nije novotarija. A to je formalnost koja se uvukla nama u skoro sve poslove koje radimo. Evo recimo i namaz. Sam namaz je mnogima postao formalnost. I ja se borim sa time. Naš odnos prema drugim ljudima. Evo samo naše izražavanje, iskazivanje ljubav prema poslaniku sallallahu alaihi wasallam. Naš odnos prema učenju, znanju, studenti fakultetu, učenici školama, zaposleni svojim poslovima. Evo krenimo od namaza. Kad stanemo na namaz, razmišljamo li svaki put kad stanemo na namaz da smo stali pred i da razgovaramo sa gospodarom svih svjetova? U tom trenutku da razgovaramo sa gospodarom svih svjetova. Kad učimo Kur'an, da se nama u tom trenutku obraća gospodar svih svjetova. Kad bismo tako stajali na namaz, vidjeli bi kakav bi nam namaz bio. I kako bismo doživljavali iskušenja i briga koje nas tišti. Jer u tom trenutku kada razgovaramo sa gospodarom svih svjetova, svjesni smo da je on jedini taj koji nas može izbaviti, koji nam može pomoći u tome. Naš odnos prema drugim ljudima. Evo, samo pozdrav da uzmemo za primjer. Je li tako da je postalo više uvriježeno da nakon eselamu aleikum ili kako se već ko pozdravlja, kažemo odmah kako si? Ili već je postalo moderno da se skroz preskoči i selam i pozdrav, nego je kako si postalo sinonim i za eselamu aleikum i za ne znam nija kakvu drugu vrstu pozdrava. Odnosno kako si je više prešlo u pozdrav. I ne znam je li vam se ikad, vjerujem da vam se desilo. Jer evo imen se dešavalo ne znam koliko puta da neko pruđe pored mene, kaže kako si, ja mu ne stignem ni odgovoriti, on je otišao. Nije ga ni zanimalo kako si. Ili obrnuto. Ovo kako si, i te kako od islama, i te kako je lijepo, jer treba da brinemo o halovima, o stanjima jedne drugih. Treba da nas zanima kako je druga strana, kako je naš komšija, naš rođak, prijatelj i tako dalje. Međutim, ovo kako si je preraslo u formalnost.
Uglavnom se postavlja radi reda. Malo ko zaista postavi tu kako si, jer ga zanima kako i želi pomoći. I tako dalje. Evo sada je tema poslanik sallallahu alaihi wasallam. Mevlud. Lijepa tradicija i lijep običaj. Međutim, postavljamo pitanje. Da li znamo, kada idemo na Mevlud, da li poznajemo osobu zbog koje idemo na Mevlud? Da li idemo tamo da slušamo lijepe umiljate glasove koji nam dušu otvori ili malo poslušamo i šta tu predavači pričaju? Razmislimo o tim stihovima Mevluda. Da li poznajemo Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam? Naša obaveza, a i da nije obaveza, voljeli bismo i volimo poslanika sallallahu alaihi wasallam. I kako iskazujemo tu ljubav, iskazujemo je slijedjenjem. Međutim, kako da slijedimo nekoga koga uopšte ne poznajemo? Pazite, kada kažemo da idemo na neko odredište, imamo neki cilj. Hoćemo li krenuti bilo kojim putem ka tom cilju? Hoćemo da odijemo u Bihać i krenemo prema Rogatici? Kada krenemo bilo kojim putem, pratimo putokaze, pratimo smjernice. E isto tako u ovom Mubarak mjesecu. Ako imamo cilj da povećamo ljubav prema poslaniku sallallahu alaihi wasallam, da Allah dželešanuhu bude zadovoljan nama, onda moramo pratiti smjernice i znakove. Moramo slijediti poslanika sallallahu alaihi wasallam. Ono što je velika blagodat našeg vremena jeste da je sira, odnosno životopis poslanika sallallahu alaihi wasallam, sačuvan do u detalje. Kako se poslanik alejhi selam obhodio prema svojim ashabima? Kako se obhodio prema muslimanima, prema nemuslimanima, prema licemirima? Kakav je bio prema svojim hanumama, prema svojoj djeci? Kako se obhodio prema svojim prijateljima, kako prema svojim neprijateljima? Kako prema prosjacima, kako prema imućnima? Mi mislimo da znamo tu. Međutim, kada bismo krenuli čitati siru poslanika alejhi selam, i što ih više čitamo, više shvatamo koliko poslanika alejhi selam ne poznaju. Jer nije prema svim prosjacima isto se odnosio, niti je isto prema svim imućnima, niti je isto prema svim svojim drugovima, ashabima. Poznavati poslanika sallallahu alejhi ve sellem obaveza je, vađib svima nama. A kada kažemo da je nešto vađib, zato moramo imati argumente. Jer je to ono što je Allah dželešanuhu naredio. I navode se dva argumenta zašto je vađib obaveza nama da poznajemo i svoje porodice da podučimo ko je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Prva stvar koja se navodi jesu riječi Allaha dželešanuhu: Estaizu billah wa alamu anna fikum rasulallah. Wa'alamu anna fikum rasulallah. Znajte da je među vama Allahov poslanik. Znajte da je među vama Allahov poslanik. Mi možemo kazati ove su riječi upućene ashabima. Naravno, među njima je bio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ali i među nama je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kako? Nije živ. Ali jesu njegove riječi žive. Jeste njegov sunnet živ. Jeste njegov životopis koji je sačuvan do u detalje živ. I svaki sunnet koji primijenimo, svaku riječ Allahovog poslanika alejhi selam koju pročitamo, zato ćemo imati nagradu i to je ostvarenje ovog ajeta. Znajte da je među vama Allahov poslanik. Allah dželešanuhu odriče se onog ko ne zna svoga poslanika. I oni koji ne znaju svoga poslanika naziva em lem ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Zar oni ne poznaju svoga poslanika pa ga poriču? Ovo munkirun može biti i neznalica i poricatelj, i jedno i drugo. Da nije bilo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, niti bi bilo ovog tabačkog mesdžida, niti bi bilo naših druženja, niti bi bilo džamija ni po Bosni ni po svijetu, niti bi bilo nas muslimana. Ko je taj koji je zaustavio roditelje koji su svoju žensku djecu živu zakopavali?
I ne samo to. Zašto su ih zakopavali? Zato što bi im komšija rekao da je sramota što mu se rodilo žensko, a ne muško dijete. I ne samo da je to zaustavio, nego je još obećao nagradu svakom onome koga Allah počasti sa troje, pa i sa dvoje, pa makar sa jednim ženskim djetetom i koji u islamu podigne, obećao mu je nagradu. Ko je taj koji je stao u kraj bludu, promiskuitetu, incestu, homoseksualizmu i brojnim drugim nastranostima i brojnim drugim zabludama? Da, i danas kazat ćemo da je to sve rašireno, nažalost. Međutim, prije je bilo mnogo više rašireno. I da nije tada, u tom trenutku kada je civilizacija dno dna dohvatila, da nije tada neko, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, usmjerio ponovo tok rijeke ka pravom cilju, gdje bismo mi danas bili? Dok kakvo bi dno danas tek civilizacija dotakla? I evo, prije nego što citiramo hadis, spomenut ću jedne meni posebno drage stihove koje sam i prošle godine negdje za vrijeme ili poslije Rebiju Levela spomenuo. Kaže jedan autor: Muhammedun bešarun wa lejsa kel bešari, bel huwa jakutatun wa nasu kel hađari. Muhammed sallallahu alaihi wa sallam je čovjek, insan, ali nije kao svi ljudi, nije kao ostali ljudi, već je on dragulj, a ljudi su kao kamenje. I kaže jedan učenjak da sve ljude koje volimo i bilo koga da volimo u našem životu, uglavnom se naša ljubav svodi na tri stvari. Nevezano za rodbinske veze, dakle drugi ljudi kad su u pitanju. Na tri stvari. Džemal, odnosno vanjska ljepota. Pa kad vidimo nekoga koga je Allah Đelešanuhu počastio vanjsku ljepotom, volimo da smo u društvu te osobe. Draga nam je ta osoba. Drugo, kemal, odnosno lijep ahlak. Pa kada vidimo nekoga kako se lijepo ponaša, kako ima lijepe osobine, također nam je draga ta osoba i volimo da smo u njenom društvu. Volimo je zbog njenog ponašanja. I treći, njena ljudskost, odnosno ophođenje prema drugim ljudima, neva. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne samo da je sklopio sve te tri stvari u sebi, nego ih je doveo do njihovog vrhunca. Pa je bio najljepši izgledom, najljepši ahlakom i najljepši se ophodio prema drugim ljudima. I dalje smo u poglavlju babu fadli qiyami lejli, odlike noćnog klanjanja. Prije nego što spomenimo hadise, da proučimo Fatihu imamu Buhari, čiju hadijsku zbirku čitamo. Ridali lai ta'ala al-Fatiha. Ovaj hadis je nastavak, nastavlja se na prethodni hadis, tako da evo ponovit ćemo o čemu je govorio prethodni hadis. Neću ga čitati zato što sjećate se da je bio poprilično dug, ali evo ukratko ćemo prepričati. Dakle, radilo se o Abdullahu ibn Omeru radijallahu anhu, koji je kao dječak slušao jednog nekog čovjeka kako ashaba, kako šta god usnio, on ispriča poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I onda je poželio da i on usnije neki san, pa da ga ispriča Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Bio je dječak tada. I Allah je dao, on je zaspao u džamiji i usnio je dva meleka kako su ga odveli do džehennema. I onda je opisivao u tom hadisu, opisuje prizore džehennema koje je vidio u snu. Nakon toga uputio Allahu Đelešanuhu dovu: Allahu, sačuvajmo džehennemske vatri. I onda su sreli još jednog meleka, trećeg, koji je kazao, obratio se Abdullahu ibn Omeru radijallahu anhu u snu i kazao mu: ne plaši se. I sad ovaj hadis je nastavak na tu. I kazuje Abdullah ibn Omer radijallahu anhu: qasastuha ala Hafsa, fa qasatha Hafsa ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, fa qal. Dakle, ovaj san ispričao sam Hafsi radijallahu anha. Znamo da je ona, da je Hafsa radijallahu anha, kćerka Omera ibn Hataba radijallahu anha, žena Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam. I ona ga ispričala Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, pa je on kazao:
Ni'ama ar-rajulu Abdullah law kana yusalli min al-layl. Divan li je čovjek Abdullah samo da klanja i na filu noću. Fa kana ba'du la yanamu min al-layl illa qalila. Poslije toga Abdullah ibn Omer radijallahu anhu spavao bi noću samo malo. Obratimo ovdje pažnju na koji način je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetovao svoje ashabe. Za sve imamo dva načina. Možemo to da uradimo blago, lijepo, a možemo to uraditi grubo. Kako bi zvučalo kada bismo ovako se obratili nekome koji još uvijek ne klanja redovni vaktove, farzove? Kada bismo mu kazali kako te nije stid, Allah dželešanu te stvorio, sve ti dao i ti nisu stanu da odvojiš nekoliko minuta svog vremena da klanjaš Allah dželešanu. Jedan pristup. A kako bi izgledalo kad bismo kazali tako si lijep insan, tako si fin čovjek, tako se lijepo ophodiš prema meni i prema drugima. Ustao si čestit i pošten. Samo još kad bi klanjao i ove dnevne vaktove, to je za tvoje dobro. I na ovom i na budućem svijetu. Koji je pristup ljepši? U prvom slučaju, javlja se u insanu oholost koja se može probuditi svima nama kada se neko nama tako ophodi. Kada nas vrijeđa na ličnoj osnovi. Prvo što se javlja, kao da je zapalio neku vatru u nama i mi kada smo čuli tu rečenicu kako te nije stid ili bilo koju drugu uvredu, automatski se isključimo. Ne slušamo ništa poslije toga više što nam je kazao. I naravno da taj savjet nećemo ni prihvatiti. Neće doprijeti do naših srca. Dođe do ušiju i dalje ne prelazi. Tu je ta granica do koje dolazi. Međutim, ovaj drugi savjet, blago, fino, na lijep način, kako je poslanik alejhi selam posavjetovao Abdullah ibn Omera radijallahu anhu po pitanju evo na fili. To je način koji dolazi do srca. Slušao sam neke stručnjake iz pedagogije koji su savjetovali mladi ljude prije njihovog stupanja u brak, jer sasvim je neminovno da dolaze problemi u braku. Ali isto tako to je savjet i za ove međusobne, međuljudske odnose i sa drugim ljudima. Pa kaže kada vam se desi neki problem, bilo to u braku ili bilo sa nekom drugom osobom, prvo što treba da uradite jeste da zastanete, smirite se i razmislite malo o tome. Sami sa sobom popričate. I ako zaista smatrate da je do druge strane, do druge osobe, onda treba da se obratite toj osobi, ali u ih formi, u prvom licu. Ne da kritikujete tu osobu, nego da kažete kako se vi osjećate. Pa kažete, kada ti radiš to i to, ja se osjećam tako i tako. Blago, fino, uljudno. I tako će ta osoba, doprije će to najvjerovatnije do njenog srca, razmislit će malo o tim svojim postupcima. A onda predložite rješenje tog problema. Nije sve samo kazati, meni se to ne sviđa i to je to. Onda idemo na kompromis. Pa kažete, a kada bi radio tako i tako ili radila, ja bih se osjećao tako i tako. Možda neće biti ni pomom, ni potvom, ali naćemo ako Bog da neko rješenje. Zašto je još važno da čitamo siru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Jer nemamo nekih univerzalnih rješenja za sve probleme. Nisu nemoguće da svi problemi budu nam opisani. U toj situaciji ćeš tako, u toj tako. Odnosno moguće, ali nama bi bilo daleko otežano. I onda kada čitamo siru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nađemo da Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam nije se prema svim ashabima ophodio istu. Nije se ni u svim situacijama ponašao isto, jer nisu svi ashabi bili isti, niti su sve situacije bile isti. Naći ćemo nekad i hadise da bi se poslaniku alejhi selam lice zacrvenilo od njegove ljutnje, koliko je bio ljut. I kao jedan lider, naravno da i mora u nekim situacijama biti ljut, jer on je upravljao zajednicu. A isto tako naći ćemo da u nekim drugim situacijama Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem neke velike prijestupe na miran način i blago ukazao ashabima da to ne radi. Naprimjer, kada se jedan beduin pomokrio u džami, poslanik alejhi selam na najljepši mogući način prilazi toj osobi.
I evo s ovim ćemo završavati. Jedne prilike ashabi su ugledali Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako uzdahnu. Ovaj hadis je vjerodostojan i prenosi ga najviši hadijski autoritet. I upitali su poslanika alejhi selam: "Zašto uzdahnu, ja Rasulallah? Zašto uzdahnu, Allahov poslaniče?" A poslanik alejhi selam kaže: "Poželio sam da smo vidjeli našu braću." Onda ashabi upitaše poslanika alejhi selam: "A zar nismo mi tvoja braća, Allahov poslaniče?" A poslanik alejhi selam odgovori: "Ne, vi ste moji ashabi, a moja braća su oni koji će doći poslije mene. Jedan od njih bi volio više da me vidi nego što voli svoju porodicu i svoj imetak." Poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo nas je dok još nismo bili ni rođeni. Poželio je da nas vidi, a nismo ni postojali. Jedini je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem koji je svoju dovu, a svi su poslanici alejhi mu selam imali jednu dovu koju kada uputi Allahu dželešanu odmah im bude uslišan. Jedini je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem svoju dovu ostavio za nas, za svoj ummet na budućem svijetu kada nam bude potrebnija. Poruka ove halke jeste da upoznamo prije svega sebe, a onda i naše porodice sa životopisom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hvala Bogu imamo ga i online dostupnog. Nema potrebe ni da kupujemo. Toliko sira imamo na internetu dostupnog. Ukoliko to ne uradimo, na sudnjem danu će nas biti stid i sramota da mi ili naša djeca znamo više o nekom fudbaleru, pjevaču, književniku, o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem koji nas je volio dok još nismo ni postojali i koji nam tada bude uručio najveću moguću nagradu koju nam jedan insan može dati, a to je dova koju je ostavio za nas, da mi stanemo pred njega i ispostavi se da ga nismo ni poznavali. Allaha dželešanuhu molim da budemo od onih koji itekako dobro poznaju Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i koji će počastiti i nas i naše najmilije i sve muslimane svijeta da na budućem svijetu budemo u društvu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Amin. Selam alejkum.